Srbi iz Federacije Bosne i Hercegovine ne žele da se novi migrantski centar napravi na Medenom polju kod Bosanskog Petrovca. Oni su na današnjem sastanku poručili da bi se ugrozila sigurnost i opstanak stanovništva u ovom mjestu ukoliko migranti budu smješteni na Medeno polje. U tom smislu rezolutno odbijamo i protiv smo bilo kakve dislokacije tih centara na prostore gdje većinski živi srpski narod i živio je po popisu od 1991. godine. Ovakav udar i ovako način rješavanja migrantske krize, direktni udar na anex 7 Daytonskog mirovnog sporazuma, sprječavanje ljudi da se vraćaju na ove prostore i integracije stanovništva. Ukoliko se migranti iz Bihaća i Velike Kladuše dislociraju na Medeno polje, Srbi iz Federacije najavljuju da će iskoristiti sve legalne i legitimne vidove građanske borbe, najavljuju proteste kao i blokadu puta. Jedna od također zaključaka bi da eventualno ukoliko bi došlo do toga da smo spremni da pozovemo stanovništvo i Drvara i Glamoča i Grahova i Petrovca i da se u kolonama uputimo prema Sarajevu, prema savjetu ministara i da dole mi napravimo naš kamp pa neka onda rješavaju našu krizu. Sve odluke oko rješavanja migrantske krize pa i odluke o izboru lokacije koje donosi kantonalna vlada i operativni štab utemeljeni su na objektivnim procjenama sigurnosti i zdravstvene zaštite, kaže predsjedavajući Skupštine Unsko-sanskog kantona. Stavovi lokalnih zvaničnika bilo koje vrste nisu nama mjerilo, mi ćemo, ponavljam, gledati da zaštitimo sigurnost građana Unsko-sanskog kantona u svakom gradu, u svakoj opštini na području kantona, bez obzira na nacionalnu bilo koju drugu pripadnost. Medeno polje se kao nova lokacija spominje već više od godinu dana. Međutim, Evropska komisija ne želi finansirati privatne objekte. Ministar sigurnosti traži od kantonalnih vlasti da ponude lokaciju u državnom vlasništvu, a takvih, kažu u vladi USK, na ovim prostorima nema. Ugovori sa Birom i Miralom ističu 15. novembra i do tada se problem smještaja migranata mora riješiti. Pitanje na koje niko u ovom trenutku nema odgovor je gdje će migranti nakon 15. novembra.